4 godine emisije Megafon Music i rođendanski koncert u Hali Park. U petak 25. marta od 21 sat u Svećice duvaju Kanda, Kođe i Nebojša, E-Play, Jaili Bu, Epilog, Gospođo Bate, Motor Charge, Riot 87, Blues DJ Set, Sofa Crew, Henki Back to Back Petrović, Skalamerija B2B Petar Lazović. Ulaznice Music Store i Dom omladine. Cena 250 dinara u pretprodaji, 350 dinara na dan koncerta. Petak 25. mart od 21 sat u Hali Park. Megafon Music Live.